Biro rada Visoko obavještava potencijalne korisnike da će javni poziv za učešće u programu sufinansiranja, zapošljavanja i samozapošljavanja Roma u 2024. godini biti objavljen sutra, 10. oktobar, četvrtak. Tekst javnog poziva i odgovarajući obrasci za apliciranje bit će dostupni na web portalu Federalnog zavoda za zapošljavanje u rubrici Aktuelni programi. Program se realizira sa ciljem sufinansiranja zapošljavanja i samozapošljavanja Roma sa evidencije nezaposlenih u Federaciji, posebno cijenjeći njihovu socijalnu i drugu osjetljivost, a radi jačanja njihove konkurentnosti na tržištu rada i sprečavanja dugotrajne nezaposlenosti. Do otvaranja javnog poziva potencijalnim korisnicima je radi informisanja dostupan tekst javnog poziva, odnosno programa na web stranici Federalnog zavoda.